أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Danas govorimo o razlozima obskrbe i bereketa koji nam dolaze od uzvišenog Allaha dželle šanuhu, a kroz Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iščitavajući Kur'an te vjerodostojne hadise Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, možemo zaključiti vrlo interesantne stvari, a to je da postoje određeni načini, metode, pristupi zasluživanja Allahovog dželešanuhu rahmeta u vidu obskrbe, bogatstva i bereketa na ovom svijetu. Koje su to stvari za koje uzvišeni Allah dželešanuhu, a nakon toga i njegov poslanik, kažu, garantuju, savjetuju da ako ih budemo radili, da će nam uzvišeni Allah dželešanuhu povećati na faku i bereket. Spomenut ćemo 10 od njih. Prva stvar. Uzvišeni Allah dželešanuhu garantuje vjernicima da oni koji budu istinski vjernici i posjedovali istinsku bogobojaznost, da će zaista biti opskrbljeni od strane uzvišenog stvoritelja. Uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: ako se istinski Allaha boji, وَمَا يَتَقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجًا, ako se istinski Allah bude bojao, iz svega će mu Allah izlaz naći i obskrbit će ga odakle se i ne nada. U ovom kuranskom ajetu vidimo da istinska vjera i istinska bogobojaznost znači čvrsto uvjerenje u Allaha dželešanuhu i njegovo obećanje, ali svakako ne isključuje rad na tom planu, to jeste ostvarivanje svih preduvjeta da se postigne Allahova dželešanuhu pomoć, pobjeda i njegova podrška. Druga stvar koja donosi obskrbu i bereket jeste tevekul, to jeste oslanjanje na uzvišenog stvoritelja. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam navodi jedan veoma interesantan primjer, pa kaže: "Law annakum tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulihi", kada mi se vi uistinu istinski oslanjali na uzvišenog Allaha dželešanuhu kako se treba oslonuti, vi biste tada bili poput ptica koje ujutro osvanu gladne, a na večer budu site, to jeste opskrbljene. U ovom hadisu često puta ljudi vide pogrešno razumijevanje, pa razumiju u stvari da ne trebaju da rade, da poduzimaju i slično. Naprotiv, ovaj hadis nam u stvari govori da su ptice takve da one cijeli dan, dakle od jutra kada svane pa do navečer u stvari konstantno hodaju, traže na faku, dakle oslanjujući se na Allaha dželešanuhu, ali predano rade tražeći na faku koja im je zagarantovana od strane uzvišenog stvoritelja. I to je upravo pravo značenje tevekula, to jeste oslanjanja na uzvišenog stvoritelja. Treća stvar koja donosi bereket, opskrbu od strane uzvišenog Allaha dželešanuhu, jeste ustrajnost na pravom putu. Ukoliko osoba koja je vjernik, koja posjeduje bogobojaznost, tevekul, bude ustrajna na pravom putu, uzvišeni Allah dželešanuhu garantuje da će takvoj osobi podariti nafaku, podariti opskrbu, bereket bilo sa ovog ili budućeg svijeta. Uzvišeni kaže: a ako oni budu ustrajni, mi ćemo ih opskrbiti vodom i tako dalje i tako dalje. Ovdje se pod vodom misli nečim što donosi bereket od strane Allaha dželešanu. Sljedeći razlog i uzrok dolaska Allahove dželešanuhu opskrbe i njegovog bereketa jeste zahvalnost. Zahvalnost je jedan od velikih ključeva sreće i uspjeha na oba svijeta. Uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu nam garantuje da osobe koje budu zahvalne, ne samo da će biti sretne, nego da će im gospodar svjetova još više podariti. Pa kaže uzvišeni: "Estaizu billah fa in shakartum la azidannakum", a ako mi se budete zahvaljivali, ja ću vam još više povećati, to jeste još više dati. Dakle, vidimo da je zahvalnost Allahu dželešanuhu jedan od ključeva opskrbe bereketa. Ova zahvalnost treba da bude i u našim srcima, ali i na našim jezicima.
Sljedeća stvar koja se spominje u vjerodostojnoj predaji od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da donosi nafaku i bereket jeste u stvari dova. Činjenje dove Allahu dželle šanuhu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi ujutro poslije svakog sabah namaza činio dovu uzvišenom Allahu. Allahu moj, molim te za korisno znanje i hajirli nafaku i dijelo koje će biti prihvaćeno. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči da radimo koliko god je više moguće za postizanju opskrbe, bereketa i nafake, ali u isto vrijeme da nikada ne zaboravimo da činimo dovu uzvišenom stvoritelju da nam podari to i pomogne nas u traženju onoga u čemu je halal, hajr i uspjeh na oba svijeta. Sljedeći uzrok opskrbe i bereketa jeste istigfar, to jeste činjenje istigfara, traženje oprosta od strane uzvišenog Allaha dželle šanuhu za sve ono što smo uradili. Ovo podrazumijeva da osoba prizna svoje grijehe i od stvoritelja traži da njemu ili njoj oprosti sve ono što je bilo od lošeg. Uzvišeni kaže i reci im, fakultu stagfiru, i reci im tražite oprosta od svoga gospodara. A onda nakon toga kaže i pomoći će vas nafakom i potomstvom. To jeste uzvišeni Allah dželle šanuhu će vam podariti nafaku i podarit će vam hajli potomstvo. Sljedeća stvar koja donosi opskrbu kako pojedincima tako zajednici jeste udjeljivanje na Allahovom putu. Uzvišeni Allah kaže, a sve što udjelite Allah će vam to nadoknaditi. Osobe koje udjeljuju na Allahovom dželle šanuhu putu, to jeste čista srca, dajući onima kojima je to potrebno ili za nekoga koji je u većoj potrebi od njih sami, dakle duboko vjeruju da će im Allah dželle šanuhu to nadoknaditi i na oba svijeta, i to mnogostruko i sa posebnim inšallah nagradama. Također, od uzroka i razloga opskrbe i bereketa koje dolazi od strane uzvišenog Allaha dželle šanuhu jeste pomaganje slabih i nemoćnih. Dakle, ovo se posebno vrednuje kao udjeljivanje na Allahom dželešanuhu putu, jer je to u stvari udjeljivanje siromašnim i potrebnim. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu je kazao, a zar vam pomoć i opskrba dolaze osim zbog vaših siromašnih? Dakle, vidimo da u stvari pomažući one koji su najslabiji, koji su najnemoćniji, koji su najpotrebniji u našim društvima, mi na taj način pomažemo ne samo društvo, nego pomažemo i sami sebe, jer u stvari prizivamo Allahu dželle šanuhu opskrbu i bereket koji dolaze samo od njega. Deveta stvar koju spominjemo u kontekstu govora o razlozima opskrbe i bereketa, kako su nas naučili uzvišeni stvoritelj i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste sklapanje braka. Brak je također jedan od uzroka opskrbe i bereketa. Uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže: a ako oni budu siromašni, to jeste oni koji zaista budu željeli da sačuvaju svoju čast, moral, poštenje, vjeru i tako dalje, Allah će ih opskrbiti. Uzvišeni kaže: "Wa yakunu fuqara yughnihimu Allahu min fadli." A ako budu siromašni, Allah će im opskrbu dati. I zadnja stvar koju spominjemo u kontekstu razloga opskrbe i bereketa od strane uzvišenog stvoritelja jeste čuvanje rodbinske veze. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: "Ko želi da mu se poveća nafaka, neka pazi rodbinske veze." U svih ovih 10 stvari vidimo da se muslimani postiču na činjenje hajra, na činjenja onoga što je dobro kako za sebe same, tako za njihove porodice, ali i širu zajednicu. Također vidimo da se vjera shvata kao nešto aktivno, društveno, a ne nešto što je samo na jezicima. Stoga tražimo opskrbu i bereket od uzvišenog Allaha dželle šanuhu putem ovih stvari na koje smo upućeni kroz Kur'an i vjerodostojni sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da vas Allah nagradi, pa nas pratite do sljedećeg videa. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.